Jeste iz Bila, kaže Allah Jalešanuhu, Ja ejah ladina amnu ku, uh, kunu mine uh, lillahi šuhdabi l-qist, o uh, vjernici, budite pravedni, govorite istinu, fa la ježni mennekum šana'anu qomin ala Allah ta'adilu, ejadilu, huve akrabu li takva, Nemoj da vas mržnja prema nekom ne navedi da budete nepravedni, pravedni budite, jer to je najbliže po božnosti. Nas mržnja često odvrati od toga da kažemo istinu. Reci ti ja ne volim čovjeka, nešte Bog pita što ga nisi volio, nego što si lago na njega zato što ga mrziš. Nemoj lagat, reci čovjek ono što je pri njemu, a reci da ga ne voliš. Nije to problem što me ne voliš, ali nemoj lagat na mene ili na njega. Znači, ovo nam fali što nemamo taj rezon ni sve krve prema nevjestama, ni prema svetoma, ni prema svojim sinoma. Znači, nemamo rezon pravde, zato se ponašamo nepravedno ili u ljubavi prigonimo, previše volimo i dajemo, a u mržni previše uskraćujemo. Zato Allah kaže, nemoj da ako nekoga mrziš, da nepravedno budeš. Reci prema neprijatelju, nako kako jeste. Jer je to najbliže takva po božnosti. A nismo tu, tu najviše izgađujemo. Jel, isto kad Dido ima dvojicu, dva unuka, pa jedan otcina, druge od sina, drugi od čerke, a kaže šta ono djete radi mom djeta, oba dvoje su unučari. Ali nema, treba reći realno, e nama fali danas ovoga, nek mrziš ili ne voliš, ili ako voliš, traži pravednost. A ona se nalazi u srcu kome je Allah dao to, taj takva. Ko izgubi takva, on je izgubio ovaj i pravdu. Pa molim Allah da budemo oni koji su pravjedni i protiv sebe i protiv drugih. Danas Allah pomogne u tome Amin.